Na 30. sednici veća koja je održana u utorak 30. juna, većnici su razmatrali o brojnim tačkama, među kojima su najbitnije predlog odluke o izmjenama i dopunama odluke o budžetu za 2014. godinu, predlog odluke o završnom računu opštine Žagubica za 2013. godinu, predlog rješenja o imenovanju članova školskog odbora osnovne škole Jovan Šerbanović Krepoljin, zatim predlog rješenja o imenovanju stručnog tima opštine Žagubica za izradu konkursne dokumentacije za donošenje koncesionog akta, predlog rješenja o imenovanju članova školskog odbora osnovne škole Jovan Šerbanović Lazica, kao i predlog odluke o usvajanju operativnog plana za odbranu od poplava za vode drugog reda na teritoriji opštine Žagubica za 2014. godinu. Ove tačke dnevnog reda prosleđuju se Skupštini opštine Žagubica na dalje razmatranje i usvajanje. Opštinsko veće je na svojoj 30. sednici naložilo javnom preuzeću Direkciji za izgradnju i razvoj opštine Žagubica da izradi projektnu dokumentaciju za putnu infrastrukturu, kao i nalog o načinu i postupku za izvođenje radova na saniranju štete izazvane poplavama. Opštinsko veće je na istoj sednici na zahtev turističke organizacije o davanju mišljenja povodom održavanja planiranih manifestacija donelo odluku kojom se predlaže turističkoj organizaciji otkazivanje svih manifestacija planiranih za tekuću godinu, a koje se finansiraju iz budžeta opštine Žagubica. Sredstva predviđena za te namene biće usmerena na sanaciju posljedica nastalih usled poplava. Predsjednik opštine Žagubica Safet Pavlović je naglasio da će lokalna samouprava uložiti veliki trud da se štete koje su pretrpjeli poljoprivrednici i ostali građani prilikom poplavnog talasa koji je zadesio Žagubičku opštinu saniraju. Pored ostalih bitnih odluka koje već je donelo na današnjoj sednici, želeo bih posebno da napomenem jednoglasnu odluku koja je doneta na predlog turističke organizacije o ukidanju održavanja sabora Vrela Homolja kao i ostalih manifestacija koje su predviđene kalendarom za 2014. godinu. Želeo bih da pozdravim takvu odluku veća i da još jednom ponovim da je ona doneta iz razloga što je našu opštinu zadesila prirodna katastrofa i što na teritoriji naše opštine imamo dosta oštećenja, što brdskih puteva, što mostova, što ostale infrastrukture. Također, naši poljoprivrednici su pretrpeli dosta štete zbog velikih padavina i naša opština će izaći u susret svima, tako što sva sredstva koja su predviđena za održavanje pomenutih manifestacija, a radi se o milionskim ciframa, lokalna samouprava će iskoristiti za sanaciju svih mostova koji su oštećeni, za sanaciju svih puteva na našoj teritoriji opštine, a također i za pomoć onim poljoprivrednicima koji su najviše nastradali u ovim poplavama. Također, naša komisija je bila na teren i odradila procene kako za infrastrukturu, tako i za štete nanete poljoprivredi. Želim da obavestim naše građane da je komisija napravila preliminarne procene i one iznose oko 60 miliona štete na infrastrukturnim objektima i 24 miliona su štete nanete našoj poljoprivredi. Ja i moji saradnici ulažemo velike napore prema Republici kako bi bar deo sredstava mogli da dobijemo i što pre saniramo ono što je oštećeno. Već je usvojilo program budžetskog fonda za zaštitu životne sredine opštine Žagubica za 2014. godinu. Razmatrano je i o brojnim zahtjevima pravnih i fizičkih lica.